Put oslobođenja, put povjerenja. Zajedničke tvrdnje CIK-a i ideje da lična karta nije ekvivalent biračkog spiska nije otklonila sumnje u moguće malverzacije brojem birača. Prstom se upire u Ministarstva unutrašnjih poslova i matične urede koji bi mogli kalkulisati s prijavama i odjavama građana, a time i njihovim prisustvom na biračkom spisku. Poštom već stižu fantomski glasovi. Nakon prvobitne panike, CIK ideja sada složni. 3,1 miliona važećih ličnih karata nemaju veze s ukupnim brojem birača od 3,35 miliona. Oni koji su navršili 18 godina života se nalazi na biračkom spisku, a ne oni koji imaju ili nemaju važeći dokument. Sada tvrdnje kako je važno prebivalište. Prema zvaničnom biltenu ideja, aktivno prebivalište u BiH ima skoro 4 miliona građana. Pola miliona više nego prema podacima posljednjeg popisa. Među njima su oni koji odavno ne žive tu, ali mrtvi kojima niko ne zna broj. Mi naravno ne možemo imati te podatke osim ono što dobijemo kao prijave od građana. Tamo gdje smo imali valjan dokaz o smrti, izvod iz matične knjige umrlih, mi smo imena tih osoba na biračkom spisku obilježili sa zvjezdicom. Vi svi dobro znate da su policijski organi ti službeni organi koji izdaju lične karte, pasoše i vozačke dozvole. Dakle, oni trebaju da pojasne ako postoji razlika. Također, matični uredi koji vode evidencije o državljanstvima i umrlim i tako dalje. Dakle, ti su organi odgovorni pred zakonom za tačnost svojih evidencija. U Federaciji BiH problem je trebao biti riješen uspostavom jedinstvenog matičnog registra kojim bi se automatski evidentirale prijave i odjave građana i birača. Taj sistem je u tužilaštvu i postoje krivične prijave i fali milion maraka i tako dalje. Izostale su ozbiljne zajedničke analize svih odgovornih institucija. Sastanaka je bilo, ali ne svih aktera. Sa MUP-ovima nije, a jesu, a CIK-om jesu. Zašto s MUP-ovima nije? Pa, vjerovatno zato što je ono što je sigurno zakonska nadležnost CIK-a jeste da oni vrše ažuriranje biračkih spiskova. Rijetki zbog uočenih nepravilnosti traže odgodu izbora i najavljuju krivične prijave. Drugi čekaju, a oni na vlasti zadovoljno trljaju ruke jer im je otvoren prostor za manipulacije. Na one za glasanje putem pošte preko krađe identiteta građani su već ukazali. U Zagreb, kod neke Fate, naime. Niti ja tu znam osobu, to je neko zloupotrijebio moju fotokopiju lične karte, a radi se o tome da sam dizao regresiranu naftu i nisam ja jedini. Bilo ti još slučajeva negdje blizu 80-ak sa naše opštine. Nakon svega, ipak je teško vjerovati u fer i poštene izbore, iako pojedini članovi CIK-a tvrde da će tako biti. Nakon zbrke s podacima, među kojima osim o broju mrtvih, nema podataka o maloljetnim licima koja imaju važeću ličnu kartu, teško je vjerovati da su ikada i bili.